Pa evo da kažem, ja sam dakle iz Srebrenice, nevladna organizacija Sara Srebrenica i što se tiče uloge u projektu zagovaranja za ženska prava, ona je vrlo aktivna i dinamična, rekla bih. Nekako od samog početka pozicionirala sam se ulogu i neke koordinacije i prosto aktivnosti koje su usmjerene na animiranje žena da učestvuju u projektu, animiranje predstavnika lokalne zajednice kao i moderaciju aktivnosti koje su provedene do sada u Srebrenici. Dakle, vrlo aktivno i vrlo dinamično. A vidite, dobila sam neku satisfakciju i lično i profesionalno, zatim motivaciju da se aktivnije uključim i angažujem u procese koji doprinose unapređenju kvaliteta života žena na području regije Srebrenica. Nekako mi u malim sredinama dođemo u različitim tačkama do nekog, da kažem, zamora, do činjenice da preopterećeni različitim turbulencijama i političkim uticajima male sredine u kojoj živimo, da nam je neophodno nekog vjetra u leđa i neke svježine, što je upravo, što smo upravo postigli kroz saradnju sa Fondacijom Cure, nekako se zaista ka nama okrenule i kao prijateljice i kao profesionalci, tako da vjerujem da će benefiti do kraja ovog projekta biti zaista značajni. Da, vrlo, da, kao što rekoh, da je bila ta neka, taj neki moj angažman dinamičan, tako su nekako i procesi koji su se odvijali u Srebrenici kroz našu suradnju bili nekako dinamični. Vrlo brzo smo uradili zajednički akcioni plan u kojem su definisali probleme i neke tačke za zagovaranje, tako da smo evo već prije nekoliko mjeseci organizovali aktivnosti, odnosno planirali aktivnosti, organizovali okrugli stol koji će nekako targetirati jedan od problema koji se tiče ekonomskog osnaživanja žena u regiji Srebrenice. Kreirali smo čak jednu inicijativu, odnosno projekat koji će podržati Fondacija za osnaživanje žena, tako da evo krajem nekako, odnosno početkom novembra i do kraja decembra krenut ćemo sa vrlo konkretnim aktivnostima. Također, aktivno smo u procesu zagovaranja za unapređenje zdravstvenih usluga za žene na području opštine Srebrenica. Sredina je jako mala i vrlo specifična i zaista problemi su ponekad nerealni kad govorite o njima u Sarajevu ili u Banja Luci ili nekim drugim gradovima Bosne i Hercegovine. Pa ne mogu reći da nismo do sada imali saradnju, ali smo svakako kroz projektne aktivnosti unaprijedili tu našu saradnju, posebno sa predstavnicima lokalne vlasti, izvršne i zakonodavne, i nekako smo se kroz aktivnosti malo više okupili i pokušali da nađemo te ključne tačke za saradnju. Naišli smo na zaista pozitivan odgovor pojedinih lokalnih odbornika, naravno načelnika i načelnika odjeljenja koji će evo aktivno da se uključi u procese koji slijede. Da, vidite, bez obzira na trajanje naše organizacije, postoje neke prelomne tačke u kojima trebamo neku podršku i u kojima trebamo da upravo razvijamo saradnju sa mnogo iskusnim organizacijama koje su na kraju krajeva pozicionirane da su bliže informacijama i bliže nekim mjestima na kojim se donose ključne odluke bosansko-hercegovačkog društva. Tako da je nama i konkretno u tom nekom razvojnom procesu, malo prije sam pomenula, meni i lično i profesionalno značajno, tako da će udruženje u svakom slučaju postići neki veći nivo u provođenju praksi i metodologija i u organizaciji svog nekog rada. Pa u suštini ne znam da li je to neka vizija. Ja
sad čini mi se da čitav svoj život jesam neka nositeljica promjena, makar težim tome, makar svojim izlaganjem javnim i svojim djelovanjem i onim što mislim, što govorim, nekim integritetom koji sam uspostavila proteklih 20 godina aktivnog rada u nevladnom sektoru i mislim da je to nekako moj život, a ne posao i da ću ustrajati na tom putu kako god.